Traži Gudurić, prodor u levu stranu, ostavlja loptu Kuzmiću, dobar strpljiv napad. Gudurić dobio je prostor, pogodio trojku, biće i dodatno slobodno bacanje. Da, ovdje loša odbrana Partizana, nesporazum, kasni tu Vrabac, puno. Gudurić podigao je fintom šuta Gordona, floater, dobar potez Marka Gudurića. Dobar potez, nije dao šans. Gudurić, težak šut. Sa zvukom sirene za kraj treće. Da vidimo šta se ovdje dešavalo nakon trojke Gudurića. Pogodio je Gudurić za tri poena, ali tu izgleda klupa Partizana reagovala prema nekoj. Gudurić, finta šuta, Gudurić ide do kraja, pogađa Marko Gudurić. Razigrao se Gudurić u završnici trećoj u ovoj četvrtici. I dalje Marko Gudurić. Gudurić korak u nazad za tri poena. Kakva serija Marka Gudurića. I ovo je pogodio Gudurić. Gudurić ističe vreme za napad Crvene zvezde. Miss match Gudurić napada Birčevića. Asistencija Thompson, imaće i dodatno slobodno bacanje. I opet od Gudurića kreće dobre stvari u napadu Crvene zvezde. Želi da igra 2 na 2 sa Thompsonom. Preuzima Veličković. Gudurić. Sjajan trebuje Gudurića. Jović za tri poena. Nema njegove trojke. Grčević, Gudurić krade loptu, Gudurić ide sam do kraja i poentira Marko Gudurić.